objavljen javni poziv za privredne subjekte u sprovođenju mera energetske sanacije porodičnih kuća i stanova na teritoriji grada Čačka za 2023. godinu. Grad Čačak će naredne sedmice raspisati konkurs za dodelu subvencija za dva mlada poljoprivrednika u iznosu od po 10.000 evra. U organizaciji Kulturnog centra opština Lučani Guča u Guči održan jesenji maskembal. Program je priređen u okviru oktobarskih svečanosti i Dana Kulturnog centra. Ovog vikenda počinju odbojkaška takmičenja. Odbojkašica Užičkog jedinstva u prvom kolu Prve lige Srbije gostuju Čajetini protiv domaćeg Zlatibora. U trećem kolu Admiral Bet košarkaške lige Srbije Čačak 94 Kvantoks dočekuje Novi Pazar. U petak pretežno sunčano i toplo uz umereno prolazno na oblačenje. Maksimalna temperatura do 29 stepeni. Dobro večer, poštovani gledalci u Srbiji i dijaspori. Gledate Glasnik na programu regionalne televizije Lav Plus. Ja sam Nataša Lučić. Javni pozivi za privredne subjekte u sprovođenju mera energetske sanacije porodičnih kuća i stanova na teritoriji grada Čačka za 2023. godinu objavljen je pre nekoliko dana na sajtu grada. Poziv je otvoren do kraja godine. Za mere energetske sanacije ove godine biće utrošeno 58,2 miliona dinara. Sredstva su po 50% izdvojili grad Čačak i Ministarstvo rudarstva i energetike. Cilj ovih mera je unapređenje energetske efikasnosti u stambenom sektoru i povećano korišćenje obnovljivih izvora energije u domaćinstvima na teritoriji grada Čačka. Mere su iste kao i prethodne godine, zamena fasadne stolarije, spoljna izolacija objekta, zatim nabavka toplotne pumpe, kotlova na gas ili pelet, ugradnja solarnih panela za proizvodnju električne energije za sopstvene potrebe, kao i druge mere za koje inače vlada manje interesovanje građana. Na sajtu grada Čačka objavljeni su svi prilozi koje treba da preuzmu i popune privredni subjekti koji nameravaju da učestvuju u ovom javnom pozivu. Ja bih iskoristio priliku da pozovem sve firme da učestvuju na javnom pozivu. Poziv traje do kraja godine i firme se mogu javljati, znači non stop komisija će obrađivati prijave, znači nije kao prošle godine, razlika je, prošle godine je trajalo 3 sedmice poziv za firme, a ove godine, znači malte neće paralelno posle trajati poziv za građane i za firme. Jer mi očekujemo da u narednih 15 dana dobijemo određen broj prijava koje treba da budu naravno kompletne od strane privrednih subjekata koji će biti izvođači, znači u realizaciji ovih mera energetske sanacije, i onda krajem oktobra ili samim početkom novembra da raspišemo javni poziv za građane. Ali firme će moći da se javljaju i kada bude raspisan javni poziv za građane, ako u tome vide svoj interes, znači da učestvuju u javnom pozivu. Građani će moći da konkurišu za dve mere energetske sanacije, a planirani su i paketi mera koji će moći da se sprovedu isključivo na porodičnim kućama. Postoje i određene novine u odnosu na konkurse iz prethodne godine, a predviđaju da svi objekti za koje se konkuriše za bilo koju meru energetske sanacije moraju biti legalizovani. Kod zamene fasadne stolarije novina je da se mora zameniti stolarija na celoj etaži. Mi smo prošle godine se izborili za neku povoljnost kod Ministarstva rudarstva i energetike da budu najmanje dva elementa. Ove godine to mora biti cela etaža. Može da se prihvati ako je recimo jedan prozor ili dva, ako su zamenjeni u prethodnih 4-5 godina, znači pa da se zamene ostali prozori ili balkonska vrata, znači šta sve se nalazi na etaži. Kod izolacije, ukoliko budemo dobili firmu koja se javi za ovu meru, mora se raditi izolacija na celom objektu. U prethodne godine mogla se radi izolacija na jednoj etaži. I još je bitno reći oko kotlova. Ko ima kotlove na gas ili pelet, on ne može da menja te kotlove boljim na gas i pelet, samo mogu da konkurišu oni koji imaju kotlove na čvrsto gorivo, ili, da kažem, ove cerovke ili peći, znači na grejanje na čvrsto gorivo, oni mogu da konkurišu za kupovinu kotla na gas ili pelet. Za zamenu fasadne stolarije građani će moći da dobiju 50% vrednosti investicije, odnosno maksimalno 120.000 za stanove i 160.000 dinara za kuće. Svi iznosi preko predviđenog padaju na teret građana. Zbog velike zainteresovanosti građana za mere energetske sanacije uz dodelu sredstava od strane lokalnih samouprava, očekuje se da ovaj program traje i u narednih 5 godina.
Grad Čačak će naredne sedmice raspisati konkurs za dodelu subvencija za dva mlada poljoprivrednika u iznosu od po 10.000 evra. Sredstva se dodeljuju za kupovinu mlekomata i za nabavku opreme za pakovanje i preradu povrća. Konkurs je inače potpuno drugačije koncipiran u odnosu na redovne konkurse za subvencije u poljoprivredi koje obezbeđuje grad Čačak. Ovog puta opredeljena je subvencija za dva gazdinstva, čiji su nosioci mladi poljoprivrednici starosti do 40 godina u iznosu od 1.250.000 dinara ili 80% od ukupne investicije. Konkuriše se sa predračunom, postoji podsticaj za jedno gazdinstvo za kupovinu mlekomata i drugi je za biljnu proizvodnju, za kupovinu opreme za pakovanje i preradu povrtarskih proizvoda. Znači tu dolaze u obzir pakerice, vakumirke, duplikatori, pasterizatori i sl. Znači kao što sam rekao, konkurs se bazira na tome da poljoprivrednik uzme, odnosno mladi poljoprivrednik uzme predračun od firme za mlekomat ili za ovu opremu za preradu i pakovanje povrtarskih proizvoda i sa ostalom dokumentacijom konkuriše. Komisija boduje konkursnu dokumentaciju, izlazi na teren, izabira ono koji ima najveći broj bodova i onda on pristupa kupovini te opreme za koju je konkurisao. Malo se razlikuje bodovanje između stočarske i povrtarske proizvodnje u smislu da se kod stočarske proizvodnje boduje broj grla, naravno umatičenih krava i junica. Zatim kao i u povrtarskoj proizvodnji boduje se broj članova domaćinstva, broj maloletnih članova domaćinstva, dužina perioda koje je domaćinstvo registrovano, površine koje se obrađuju u povrtarskoj proizvodnji, znači tiču se povrća prvenstveno kupusa, paprike, paradajza, crnog luka i ostalog povrća, a kod stočarske proizvodnje, znači boduje se ta ukupna površina zasađena pod kulturama koje podrazumijevaju ishranu stoke. Konkurs će biti objavljen u utorak 17. oktobra u lokalnom listu Čačanske novine i na sajtu grada, a bit će otvoren do kraja oktobra. Inače, redovni konkurs za subvencije u poljoprivredi završen je 26. septembra, a pristiglo je oko 350 prijava. Ove godine za subvencionisanje poljoprivredne proizvodnje opredeljeno je 65 miliona dinara, dva više nego 2022. godine. Svetski dan mentalnog zdravlja obeležen je 10. oktobra pod sloganom Mentalno zdravlje je univerzalno ljudsko pravo. Prema podacima Svetske zdravstvene organizacije u prošloj godini zabeleženo je da 25% populacije ima neki mentalni poremećaj. O ovoj temi razgovarali smo sa doktorkom Mirjanom Spasević iz Doma zdravlja u Čajetini. Rezultati ispitivanja na uzorku od 1000 građana i građanki Srbije pokazali su da se oko trećine stanovništva Srbije može smatrati psihički ugroženim. Prisutne simptome depresije ima 15,6% stanovništva, anksioznosti 7,2%, dok je 1,6% stanovništva u visokom riziku od suicida. Kako na globalnom nivou, tako i kod nas, mentalna patologija je zastupljena i kod mlađeg uzrasta, i kod adolescenata, radno sposobnog stanovništva, ali i stanovništva starijeg od 60 godina. Neke od činjenica možemo reći ovako prvo na globalnom nivou, da jedna od sedam osoba starosti od 10 do 15 godina ima neki mentalni problem, da u mlađem uzrastu često su to depresija, anksioznost, ali i poremećaj i ponašanja. Zatim loše radno okruženje, stres, opterećenost poslom, recimo i gubitak posla. Da najveći uzrok smrtnosti, jedan od najvećih, recimo četvrto mesto, jeste da starost od 15 do 29 godina jeste samoubistvo, odnosno suicid. A kod stanovništva starijih od 60 godina, to su neki oblici depresije i neurološki poremećaj. Obeležavanje Svetskog dana zdravlja ujedno je promocija zdravlja koja podrazumeva edukativne aktivnosti, odnosno rad sa stanovništvom svih uzrastnih grupa i podizanje svesti o značaju shvatanja problema sa mentalnim zdravljem. Zbog predubeđenja u vezi traženja stručne pomoći za psihičke probleme koji nam se čine nerešivi, problemi sa mentalnim zdravljem često ostaju neotkriveni na vreme i samim tim nelečeni. Kod nas u Domu zdravlja Čajetina
Radi se screening na depresiju i radi se licima preko 18 godina, oba pola, i radi se jedan put godišnje. Screening na depresiju zato što predstavlja jedan od najvećih, da kažemo, zdravstvenih problema od javnog značaja, ostaje neprepoznata i nelečena, i negde ta depresija u 10 do 15% prelazi i u suicid. U radu sa našim pacijentima u Domu zdravlja Čajetina postavlja se upitnik koji podrazumeva nekih 9 pitanja i tu se stepenuje depresija kroz minimalnu, blagu, umerenu, tešku, tešku i, da kažemo, baš onako izraženu depresiju. Neka od pitanja na screening testu su koliko je često zastupljeno negativno razmišljanje, suicidne misli, osjećaj beznađa i teškoće sa koncentracijom. Lekari Čajetinskog doma zdravlja sa svojim pacijentima rade jednom godišnje screening na depresiju, a rezultati što se tiče opšteg stanja stanovništva su za sada zadovoljavajući. Za pacijente kod kojih se otkrije blaži oblik depresije slede razgovori i podrška, a oni sa težim oblikom upućuju se na odlazak kod stručnjaka i psihoterapije. Dom zdravlja Ivanjica u nedelju 15. oktobra organizuje screening na karcinom dojke i karcinom prostate. Pozivaju se sve žene starosti 40 ili više godina da se u nedelju 15. oktobra u periodu od 8 do 16 časova jave u Centar za hemodijalizu u Ivanjici, gde će od strane radiologa iz opšte bolnice Čačak biti obavljen ultrazvučni pregled dojki. Takođe, pozivaju se muškarci starosti 49 i više godina da se istog dana u periodu od 8 do 16 časova jave dežurnom lekaru u službi za zdravstvenu zaštitu odraslih stanovnika radi dobijanja uputa za laboratorijsku analizu tumor marker za prostatu. Krv će biti izvađena istog dana u laboratoriji Doma zdravlja, a rezultati će stići tokom naredne nedelje. Iz Doma zdravlja apeluju na sugrađane da se u što većem broju odazovu organizovanom skriningu, jer rano otkrivanje bolesti pruža najviše šansi za potpuno izlečenje. U organizaciji Kulturnog centra opštine Lučani Guča u Guči je održan jesenji maskembal. Program je priređen u okviru oktobarskih svečanosti i dana Kulturnog centra, a u susret petom sećanju na prvi Dragačevski sabor trubača, koje će biti obeleženo u subotu 14. oktobra. Na maskembalu su učestvovali mališani iz vrtića, predškolci i učenici nekoliko dragačevskih škola. Za najlepšu masku nadmetalo se 55 kandidata. Veselo i zabavno i šareno bilo danas na platovu ispred Kulturnog centra Lučani u Guči. Maske sa bojama jeseni su dominirale, a bilo i drugih nijansi koje su plenile pogled. Za laskavo priznanje takmičili su se mališani iz predškolske ustanove Naša radost i osnovnih škola iz Guče, Goračića, Kotra, Ževiče. Pred početak prezentacije malo uzbuđenje, a velika očekivanja. Julijana Saničane. Julijana, koliko imaš godina? 6. I u što si se ti to maskirala? U čarobnicu. Čarobnicu? Mnogo si lepa, imaš na sebi nekih plodova, jel tako, jesenji. Ko ti je pomagao? Mama. Jel to dugo trajalo, jel bilo naporno, jel bila komplikovana maska? Jeste. Mihajlo Luković. Koja škola? Osnovna škola Kotraža. Mihajlo, u što si se ti to maskirao, baš imaš neku originalnu masku? U jesenje kralja. Jesenje kralja. Koliko su trajale pripreme, ko ti je pomagao? Pomagala mi je tetka Mirjana Vujičić. Pripreme su trajale jedan dan. Jedan dan. I tu imaš od kukuruza, je tako, da. Neke stvari, mnogo ti je lepo. I očekuješ li da pobediš? Pa, ne znam. Jel bi voleo? Da. Zovem se Jana Bojević iz osnovne škole Kotraža. I u što si se ti, Jano, maskirala? U jesenju princezu. Kako je to izgledalo, ko ti je pomagao, koliko su tekle pripreme? Pa oko 2-3 dana i roditelji su mi pomagali. Uložili su mnogo truda deca i njihovi roditelji u kreiranje maski i svaka zaslužuje priznanje. Osim pojedinačnih, bilo je i grupnih maski, kao što su Indijanci i kauboji. Svi kostimi su beskrajno maštoviti. Zove se Dimitrije Miljić, dolazim iz škole, osnovne škole Kotraža. U što si se ti, Dimitrije, maskirao? Pundevu. Jao, što ti je lep kostim. Ko ti je pomagao? Mama i baba. I šta ste radili? Šili ste, jel tako? Materijal ste morali da nađe? Da, pomogla nam je jedna žena, zove se Dana. Zovem se Elena Vujčić, iz osnovne škole Kotraže. Odlično, reci mi.
U šta si se ti maskirala? U suncokret. Je li bilo teško, je li ti neko pomagao? Mama i neka komšinica. I kako su tvoje očekivanja, da li ćeš pobediti, da li je jaka konkurencija? Volela bih da pobedim i da moje drugarice i drugari isto sa mnom pobede. Vanja Dukanac. U šta si se ti maskirala? U jeseni cvet. I mnogo si ti lepa, ko ti je pomagao, jeste morali da skupljate cveće, je li to bilo zahtevno? Da, grožđe smo skupljali, kukuruz i jabuke. Ko ti je pomagao? Mama i sestra. Velika konkurencija priznao je i predsjednik komisije za ocjenu najlepše maske. Ipak, kazao je, to je najlepši događaj, najlepši dan, maske i autori. I njemu je, kaže, i pored poverenog odgovornog zadatka, ostalo samo da uživa. Nadam se da će ova deca shvatiti jednu stvar. Mali su oni, a želimo da im poručimo da u životu oni i njihovo okruženje maske nose samo ovakvim prilikama, a sve drugo ne treba im. Ni maska, neka ih život nauči nekim drugim lepim stvarima. Zato smo mi tu, zato smo sa ovakvim zadacima i naravno neka nas posluži sve kao i ovo vreme danas. Povod za jesenji maskembal je Dan kulturnog centra Lučani u Guči, ali i sećanje na dan kada je održan prvi Dragačevski sabor trubača daleke 1961. godine, datum koji Dragačevci ne zaboravljaju. Oba događaja deo su oktobarskih svečanosti koje su započele u ponedeljak 9. oktobra. Kulturni centar je uzeo taj dan i važan događaj kao datum obeležavanja naravno svojih aktivnosti. A koga drugog da pozovemo? A kome drugome da ovo podarim? Kome ovo da sve priredimo ako ne njima u ovoj mladosti? Naravno da nam je to najvažnija i najveća želja. Da ostanu ovde i da ih bude naravno što više. Centralni događaj posvećen prvom saboru trubača biće održan u subotu 14. oktobra kada posetioce očekuje bogat program. Nastupit će brojni pevači folklorne grupe Trubači, sve pod motom Sviraj trubo, svirala zadugo, za veselje i ni za šta drugo. Rekonstruisana sauna na gradskom bazenu u Užicu puštena je u rad. Kako ističu iz javnog preduzeća Veliki park, sada će Užičanima, pored bazena, teretane, tatmi sale i dečije igraonice, na raspolaganju biti i moderna sauna. Vrednost ovih radova je oko 400.000 dinara. Puštanjem u rad rekonstruisane saune na gradskom bazenu upotpunjeni su njeni sadržaji. Osim plivališta, teretane, kafića i drugih, sada će posetioci moći da uživaju i u posebnoj atrakciji bazena sauni koja ispunjava uslove i onih najizbirljivijih posetilaca. Imamo priliku da vidimo kompletno renoviranu, to jest novu saunu koja zaista izgleda spektakularno u sklopu gradskog bazena. Napravljen je, ponovo radi ovaj kafić, imamo tu tatami salu za borilačke veštine, tu je igraonica za naše najmlađe sugrađane, zaista jedna kompletna celina. Ja ovom prilikom pozivam sve naše sugrađane da u što većem broju dođu na, da kažemo, novi bazen koji odiše nekim novim ruhom i koji zaista izgleda sjajno i na opštu radost i zadovoljstvo svih naših korisnika. Gradski bazen posluje u okviru javnog preduzeća Veliki park koji je za rekonstrukciju saune izdvojio oko 150.000 sopstvenih sredstava, a izvođač je bila firma Beli Bor. Nova sauna, znači gdje je najpre urađena komplet nova izolacija, ventilacija, lamperija, komplet građa za saunu, urađena je na jedan moderan način, funkcionalan, elementi će moći da se izlače i istada se na jedan adekvatan način i održava. Tako. Direktor javnog preduzeća Veliki park je iskoristio priliku i osvrnuo se na nedavne kritike sa skupštinske govornice upućene na račun novog preduzeća. Đokić je podsjetio da je javno preduzeće neprofitabilna delatnost, ali od opšteg interesa i da će svaki dinar uložen u sport biti višestruko vraćen. Konstataciju da su direktori javnog preduzeća Veliki park nesposobni jer nisu u mogućnosti da obezbede prihode, da stalno traže novac od grada. Šta, jesmo li mi trebali možda danas ovdje da kažemo da smo podigli cenu saune sa 250 na 500 dinara, cenu dnevne karte sa 250 na 800, što bi bio ekonomski nivo, jel tako?
Sauna na gradskom bazenu će raditi radnim danima od 18 do 23, a vikendom od 16 do 23 časa. Cijena korišćenja saune se nije menjala i ona iznosi 250 dinara uz kupljenu dnevnu kartu, a 350 dinara bez dnevne karte za bazen. Centar Ministarstva odbrane za lokalnu samoupravu Čačak pozvao je sve zainteresovane devojke i mladiće rođene između 1993. i 2004. godine da se prijave za dobrovoljno služenje vojnog roka. Kako se ističe, odsluženjem vojnog roka stiče se mogućnost zaposlenja u svojstvu profesionalnog vojnika u Vojsci Srbije. Svi zainteresovani detaljna obaveštenja mogu dobiti u Centru Ministarstva odbrane za lokalnu samoupravu Čačak, ulica Vladike Nikolaja Velimirovića 5 u Čačku ili u opštinskim kancelarijama Moravičkog okruga u Gornjem Milanovcu, Lučanima i Ivanjici. Gledate Glasnik, ostanite sa nama, nakon kratke pauze slede i vesti iz sporta. Otvoren ovlašćeni prodajno-servisni centar za Hyundai vozila u Čačku. Bavaria Team D.O. je postao ovlašćeni zastupnik za prodaju i servisiranje Hyundai vozila za zapadnu Srbiju. Bavaria Team D.O. posluje po visokim standardima i time garantuje prepoznatljivu vrhunsku uslugu, stručnost, originalne delove i pristupačne cene. Od sada u Čačku možete kupiti Hyundai vozila. U ponudi su i20, Tucson, Bayon, Santa Fe i ostali modeli, a nudimo i sve vrste servisnih usluga, dijagnostiku, mehaničarske radove, limarsko-farbarske radove, podešavanje geometrije trapa, zamenu guma. Test vožnju možete zakazati na telefon 032 548 5140 ili posjetite naš Hyundai salon Ibarski put 30 Čačak. Očekujemo vas, Bavaria Team, Hyundai centar u Čačku, prislonica Ibarski put 30, telefon 032 548 5140. British Motors polovna vozila. Poznata servisna istorija, originalna kilometraža, pažljivo birana i održavana domaća vozila kao i vozila iz uvoza. Velika i kvalitetna ponuda korišćenih automobila svih brendova različitog cenovnog ranga sa proverenom servisnom istorijom, pažljivo birana i održavana. British Motors polovna vozila nudi uslugu poručbine. Ako ne možete da pronađete svoj željeni korišćeni automobil, tu smo da vam obezbedimo brz, lak i siguran put do vašeg željenog automobila po veoma pristupačnim uslovima. Možete nas posjetiti u našim prodajnim centrima u Beogradu i Čačku. Nudimo više od 150 odmah dostupnih vozila. U izazovnim vremenima držimo se zajedno. Energetski paket Evropske unije podržava napore Srbije da prevaziđe energetsku krizu. Zajedno smanjujemo račune za struju i gaz za 68.000 ugroženih srpskih domaćinstava, kako bismo im pomogli da se izbore sa velikim troškovima električne energije. Broj domaćinstava koji će dobijati ovu pomoć povećaćemo na 191.000. Zajedno ograničavamo cenu električne energije za 70.000 ugroženih malih i srednjih preduzeća u Srbiji, kako bi mogla da nastave sa radom. Zajedno ulažemo u energetsku bezbednost i podržavamo zelenu tranziciju Srbije. Gradimo gasni interkonektor Srbija-Bugarska, koji će omogućiti kupovinu gasa iz različitih izvora. Povećavamo kapacitete Transbalkanskog koridora za bolje snabdevanje strujom. Vlasinske hidroelektrane modernizujemo za sigurnije snabdevanje električnom energijom. Gradimo vetropark Kostolac da bismo proizvodili više zelene energije. Rekonstruišemo javne zgrade širom Srbije radi poboljšanja njihove energetske efikasnosti. EU i Srbija. Zajedno za energiju. Tehnički pregledi Bavaria Team Čačak, Moravska 11 i Bavaria Centar u Preljini u saradnji sa Automoto Savezom Srbije nudi svojim sugrađanima najpovoljnije. Kompletnu registraciju vozila bez odlaska u MUP. Plaćanje registracije na rate putem administrativne zabrane čekovima građana. Članstvo u Automoto Savezu Srbije. Prodaja i dopuna uređaja za elektronsku naplatu putarina. Izdavanje probnih tablica, kasko osiguranje vozila i stakala, izdavanje zelenog kartona i međunarodnih dokumenata, kupoprodajni ugovori, prenos vlasništva, priprema dokumentacije, održavanje i servisiranje vozila, automehaničarski, autoelektričarski kao i limarsko-farbarski radovi po najpovoljnijim cenama, najpovoljnije šlepanje vozila. Automoto Savez, Bavaria Team Čačak i Bavaria Centar Preljina, spoj tradicije i sigurnosti. Kontakt telefoni, Bavaria Team Čačak,
tehnički pregled 032 343 097, servis 032 323 070, Bavaria Centar Preljina 032 381 127. Sve na jednom mestu. Dobrodošli. Kilometri nisu samo razdaljina koju pređete, već i iskustva koja doživite. Škoda. Zdravo, ja sam Nikola Tesla, pronalazač i naučnik. Zadužio sam čovečanstvo naizmeničnim prenosom električne energije. Daću ti savete kako da uštediš energiju, jer ona pokreće čitav naš svet. Gasi sijalice i stare zameni štedljivim. Hranu spremaj u poklopljenim sudovima veličine ringle. Podesi bojler na 60 stepeni, a frižider na 4 stepena. Kad ne rade, televizor, kompjuter i punjače isključi struje. Mašinu za veš uključuj na niže temperature i kraće programe pranja. Grejanje doma održi na 20 stepeni danju i 18 noću. Spreči rasipanje energije izolacijom prozora i vrata. Štedi energiju od danas svaki dan za pametne navike i održivu budućnost. Ovog vikenda počinju i odbojkaška takmičenja. Žeb je hteo da odbojkašice Užičkog jedinstva već u prvom kolu Prve lige Srbije gostuju u Čajetini protiv domaćeg Zlatibora. Lokalni derbi se igra u petak od 20 časova u sportskom centru Čajetina. Od početka avgusta odbojkašice jedinstva vredno treniraju za novu takmičarsku sezonu. Odigrano je i niz prijateljskih utakmica, kup utakmica kao i utakmice u okviru turnira šampiona. Uz kostur ekipe koji je sačuvan od prethodne sezone, u klub je stiglo i nekoliko kvalitetnih pojačanja. Iza njih su sada naporne pripreme koje obećavaju dobar početak sezone. Mogu da kažem da smo zadovoljni sa ovih 10 nedelja pripremnog perioda. Pre svega, ono što je najvažnije, igrački kadar je sačuvao neki dobar zdravstveni bilans, znači nemamo nekih većih povreda što se tiče trenažnog procesa. Ovih 10 nedelja smo odradili jedan, onako mogu slobodno da kažem, udarnički posao i što se tiče fizičke pripreme i što se tiče neke odbojkaške, taktičko-tehničke pripreme. Mislim da smo spremne fizički, odbojkaški, kao što sam rekla, odigrali smo nekoliko prijateljskih utakmica, tako da, ajde, mogu da kažem da smo malo i neke protivnike i videli, znamo šta možemo da očekujemo, tako da mislim da smo mi poprilično spremni za ovu sezonu. Sve urađeno u pripremnom periodu nagoveštava da će odbojkašice jedinstva u novoj sezoni biti ozbiljan kandidat za vrh tabele i plasman u viši rang Superligu Srbije. Ambicije kluba Jedinstva kao kluba su uvek najviše, tako kako prošle sezone, tako i ove sezone klub uvek želi najbolje i ne bi valjalo da nemamo i mi, i igrački kadar, i stručni štab, i klub najviše ambicije. Sigurno da će ova sezona biti vrlo interesantna zato što ima nekoliko vrlo, vrlo ujednačenih ekipa i nijanse će odlučivati. Dakle, ove sezone nema izrazitih favorita. U prvom kolu Užičanke gostuju u Komšiluku. Sa odbojkašicama Zlatibora odigrano je par pripremnih utakmica koje nikoga ne smeju zavarati. Prijateljske utakmice su jedno, a prvenstvo nešto sasvim drugo. To su vrlo, vrlo slične ekipe. Ekipa Zlatibora je iskusna ekipa sa nekoliko igrača koji su već dugi niz godina u tom nekom prvoligaškom takmičenju, sigurno da imaju šta da kažu i pokažu u sutrašnjem derbiju. Za nijansu su možda u prednosti zbog toga što igramo na njihovom terenu. Prva utakmica i odma derbi, ali mi ne podcenjujemo protivnika, fokus je nama na našoj igri i šta ćemo mi odraditi sutra i pokazati. Mislim da posle ovog našeg rada i priprema dobri rezultati će sigurno doći. U narednom kolu odbojkašice jedinstva na svom terenu u sportskoj dvorani Veliki park dočekuju starog znanca ekipu Leskovca. U trećem kolu Admiral Bet košarkaške lige Srbije Čačak 94 Kvantoks dočekuje Novi Pazar. Utakmica se igra u petak od 18 sati u hali kraj Morave.
Posle ostvarene pobjede u prethodnom kolu nad Tamišom u Pančevu, čačanski košarkaši u meč protiv neporažene ekipe prva dva kola Košarkaške lige Srbije Novog Pazara ulaze sa optimizmom. Igrači su spremni i najavljuju veliku borbu za nove prvenstvene bodove. Potrudit ćemo se da ovu utakmicu odigramo na tom nivou, ali da to bude od početka pa do kraja. Da li će to biti dovoljno za pobedu, vidjet ćemo na kraju. Ja se iskreno nadam da hoće, jer igramo pred našom publikom, koji ovog puta naravno pozivam da dođu u što većem broju u petak od 18 časova da budu naš šesti igrač. U gostima dolazi ekipa Novog Pazara koja je u prva dva kola pokazala jako visok nivo i kvalitet igre, gdje su oni dosta agresivni u oba pravca. Ekipa koja je promijenjena u odnosu na prošlu godinu sa nekom novom energijom, dobro selektirana, to i govore to da su zabeležili u prva dva kola, da kažemo, lake pobjede, tako da shvatamo maksimalno ozbiljnu ovu utakmicu. Dolazi na jedna stvarno solidna ekipa od Novog Pazara, koja je ušla sa 2-0, ali naše očekivanje su normalno da idemo na pobjedu pred domaćom publikom. Mislim da smo zaista imali odličnu nedelju treninga, da je ekipa generalno spremna, znamo koje su njihove snage, znamo gde možemo da ih napadnemo, i nema šta, treba da opravdamo očekivanja pred domaćom publikom i da dobijemo utakmicu. Utakmica Čačak 94 Kvantoks Novi Pazar igra se u petak u 18 sati u hali kraj Morave. Novi Pazar se pridružio Zlatiboru Gold Gondoli na vrhu tabele Admiral Bet Košarkaške lige Srbije sa dve ostvarene pobjede na startu prvenstva, dok Čačak 94 Kvantoks zauzima 10. poziciju na tabeli. U narednom četvrtom kolu Čačani gostuju u Somboru, gde se sastaju sa ekipom Džokera. U petak i subotu bit će pretežno sunčano i toplo sa maksimalnom temperaturom i dalje iznad proseka za ovaj period godine. Od 24 do 29 stepeni, a u petak uz umereno prolazno na oblačenje. A evo i opširnije prognoze vremena. U petak pretežno sunčano i toplo, ali uz prolazno umereno na oblačenje bez padavina, vetar slab promenljiv. Najniža temperatura od 5 do 14, najviša dnevna od 25 do 28 stepeni. U subotu i jutro sveže po kotlinama i dolinama reka sa kratkotrajnom maglom. Tokom dana pretežno sunčano i toplo, vetar slab i umeren, na jugu Banata povremeno jak jugoistočni. Najniža temperatura od 5 do 15, najviša dnevna od 25 do 29 stepeni. U nedelju prepodne pretežno sunčano i toplo, slab i umeren jugoistočni vetar. Od sredine dana na severu i severozapadu Srbije na oblačenje s kišom, lokalnim pljuskavima, grmljavinom i padom temperature, koja će se uveče u toku noći premeštati ka ostalim krajevima uz kretanje vetra na severozapadni. Najniža temperatura od 7 do 15, najviša dnevna od 20 do 29 stepeni. Narednih 5 dana pretežno oblačno i osetno hladnije sa čestom pojavom kiše. Pregled najvažnijih vesti u glasniku gledate još jednom. Objavljen javni poziv za privredne subjekte u sprovođenju mera energetske sanacije porodičnih kuća i stanova na teritoriji grada Čačka za 2023. godinu. Grad Čačak će naredne sedmice raspisati konkurs za dodelu subvencija za dva mlada poljoprivrednika u iznosu od po 10.000 evra. U organizaciji Kulturnog centra opština Lučani Guča u Guči održan jesenji maskembal. Program je priređen u okviru oktobarskih svečanosti i Dana Kulturnog centra. Ovog vikenda počinju odbojkaška takmičenja. Odbojkašica Užičkog jedinstva u prvom kolu Prve lige Srbije gostuju u Čajetini protiv domaćeg Zlatibora. U trećem kolu Admiral Bet Košarkaške lige Srbije Čačak 94 Kvantoks dočekuje Novi Pazar. U petak pretežno sunčano i toplo uz umereno prolazno na oblačenje. Maksimalna temperatura do 29 stepeni. Toliko o ovom izdanju glasnika. Pratite nas i putem sajta tvlab.rs kao i portala infopress.rs. Hvala na pažnji i doviđenja.